Ovo je Bukovička banja, sinonim za vrhunski zdravstveni turizam. Jedna od nekolicine u Srbiji koje su podizale dve srpske dinastije, Obrenović i Karađorđević, i tako joj donele prestižni prefiks Kraljevska. Bukovička banja je balneo-klimatski centar smeštena u najlepšem kraju Srbije, u Šumadiji, podno planine Bukulje, u gradu Aranđelovcu. Njena vegetacija, voda i vazduh čine jedinstvenu mikroklimu za delotvorno lečenje, pravi odmor i relaksaciju. Banjski kompleks Bukovičke banje tokom istorije dobija impozantne građevine, trodelni paviljon Knjaz Miloš, staro zdanje i tadašnji hotel Šumadiju. Prvo kupatilo dobija ime Talpara, a kasnije Niče kupatilo sa toplom vodom Đulara. Posle 4 izvora mineralne vode godine 1935. otkriven je hipotermalni izvor Topla sa vodom od 25 stepeni Celzijusa, pa je napravljeno novo, moderno toplo kupatilo. Otvoreni bazen sa mineralnom vodom, u to vreme jedinstven u Srbiji. Ovaj izvor je proširio listu bolesti za lečenje u Bukovičkoj banji, jer se njene vode sada razlikuju po temperaturi, sadržaju ugljene kiseline i koncentraciji minerala. Ustanova u kojoj se danas ovde leče pacijenti je specijalna bolnica za rehabilitaciju Bukovička banja Aranđelovac. I kao što samo ime kaže, njena osnovna delatnost je rehabilitacija, odnosno vraćanje normalne funkcije tela u stanje pre povrede, oboljenja ili stanja. Obuhvata sva reumatska oboljenja, bolesti cirkulacije, neurološke probleme, povrede i bolesti koštano-zglobnog i mišićnog sistema, oboljenja disanih organa, kao i šećernu bolest i njome izazvane komplikacije. Specijalna bolnica Bukovička banja je jedna od 6 ustanova u Srbiji koje se više od 3 decenije bavi produženom stacionarnom rehabilitacijom dece i omladine. Ova respektabilna ustanova jedina u regionu ima odeljenje za lečenje, edukaciju i rehabilitaciju dece sa hroničnim oboljenjima, najčešće dijabetes mellitusom. Ovo odeljenje se od 1989. godine bavi produženim lečenjem i prilagođavanjem započete medikamentozne terapije uz odgovarajuću ishranu, doziranu fizičku aktivnost i primjenu procedura fizikalne i balneoterapije. Nezaobilazni segment rada ovog odeljenja je upoznavanje dece i roditelje sa prirodom šećerne bolesti, kao i praktična obuka za doziranje i primjenu insulina. Ambulanta medicine sporta specijalne bolnice za rehabilitaciju Bukovička banja obavlja predtakmičarske preglede i testiranje sportista, kao i dijagnostiku, lečenje i rehabilitaciju sportskih povreda. U Bukovičkoj banji hidroterapija je jedan od najvažnijih tretmana, a kupanjem u mineralnoj vodi kroz hidrokineziterapiju, podvodnu masažu i mirovanje u vodi rehabilituje se zapaljenski, vanzglobni i degenerativni reumatizam. Hidroterapija će na telo delovati mehaničkim, hemijskim i termičkim efektom. Temperatura mineralne vode za kupanje je od 32 do 34 stepena Celzijusa. Stručnjaci su Bukovičku mineralnu vodu proglasili jednom od najboljih evropskih i svetskih alkalno-ugljeno-kiselih voda. U zavisnosti od oboljenja, lekari ovde pacijentima propisuju terapijske doze mineralne vode za pijenje sa više izvora. Glina sa ovog podneblja ima terapijski efekat koji se zasniva na hemijskoj interakciji njenih najvažnijih sastojaka, aluminijuma i silicijuma, sa ovdašnjom mineralnom vodom, a blagotvorna je za bolju cirkulaciju, veću pokretljivost zglobova i mišića i ublažavanje bolova. Specijalna bolnica Bukovička banja posjeduje najmoderniju opremu za elektroterapijske procedure, TENS, galvanizaciju, interferentne i dijadinamičke struje, ionoforezu lekova i elektrostimulaciju, dok magnetoterapija uspešno primenjuje energiju elektromagnetnog polja u lečenju. Od mehanoterapijskih procedura koriste ultrazvuk, masažu i vakusak terapiju. Specijalna bolnica Bukovička banja posjeduje i najmoderniju dijagnostičku opremu,
ultrazvuk koštano-zglobnog sistema i mekih tkiva i osteodenzitometriju kao najpouzdaniju metodu za rano otkrivanje osteoporoze. Nezaobilazna u procesu lečenja i oporavka, ali i kao prevencija kod velikog broja patoloških stanja je kineziterapija, terapija pokretom koja obuhvata aktivne i pasivne vežbe. Najbolja garancija za uspešno lečenje je visoko kvalifikovani medicinski kadar sa višegodišnjim iskustvom koji čini stručni tim specijalne bolnice za rehabilitaciju u Aranđelovcu. Bukovička banja pleni svojom neobičnom lepotom. Park u kojem se nalazi je jedna od najstarijih sačuvanih zelenih površina iz 19. veka. Prostire se na 22 hektara i predstavlja jedinstvenu zbirku umetničkih dela na otvorenom. Čini je 90 skulptura od belog venčačkog mermera. Poznavaoci ovaj park svrstavaju među najznačajnije na svetu. Prestižno priznanje Evropske unije za kulturno nasleđe Evropa Nostra vratilo je stari sjaj paviljonu Knjaza Miloša. Ovaj dragulj srpske secesije smešten je u samom parku. Svoj novi život paviljon nastavlja da živi kao savremeno opremljen galerijski prostor gde se izlažu radovi naših i stranih eminentnih umetnika. Ono što savremeni gost traži je visok kvalitet zdravstvene usluge, autentično i nezaboravno turističko iskustvo. U Bukovičkoj banji dobit će mnogo više. Srdačne ljude, lepotu prirode, putovanje kroz bogatu istoriju Srbije 19. i 20. veka. Dobit će duhovnu hranu i ovozemaljska uživanja. Bukovička banja je vrhunski brend srpskog turizma koji posluje pod sloganom Dođite po zdravlje.